Nakon što su u trećem kolu Lige konferencija slavili senzacionalnu pobjedu na gostovanju kod Kelna, fudbaleri Partizana večeras na svom terenu protiv istog protivnika imaju priliku pokazati da taj trijumf nije bio nimalo slučajan. Biće to prilika i da se Partizan ranije od očekivanog približi narednoj rundi takmičenja, jer bi im za to u preostala 2 kola bio dovoljan i bod. Prvi su u grupi D sa 5 osvojenih bodova, imaju veliko samopouzdanje, pa ne bi bilo čudo i da večera slave. Ipak, Keln je velika ekipa i sigurno sa dosta više respekta prema Partizanu dolazi u Beograd. Nakon 3 kola doveli su u pitanje svoj prolazak u narednu rundu, pa se večeras očekuje maksimalno ozbiljan pristup s njihove strane. U ekipi Partizana za večeras ne konkuriše Fejsa, dok Keln ne računa na čak 8 igrača. Utakmica Partizan-Keln igra se od 18:45, a možete je gledati na nekom od sljedećih kanala. U Srbiji na prvom programu RTS-a i Areni Sport 1 Premium, u Bosni, Crnoj Gori i Sjevernoj Makedoniji na Areni Sport 2, u Hrvatskoj na Areni Sport 5, te u Sloveniji na Sport klubu 1. Evo još nekoliko svjetskih kanala na kojima možete gledati utakmicu Partizan-Keln.